Na početku novog videa pozivamo vas da prije gledanja kliknete na subscribe. Ništa vas ne košta. I ne recite za poginule na putu Allahovom mrtvi su. Ne, oni su živi, ali vi ne opažate. Istinu je rekao uzvišeni Allah.
Na početku novog videa pozivamo vas da prije gledanja kliknete na subscribe. Ništa vas ne košta.